Dobroveče, poštovani gledalci, na početku smo još jednog izdanja emisije Play Game. I ovog puta pripremili smo vam dosta bogat sportski sadržaj, stoga vam predlažemo da do kraja ostanete uz naš program. Emisiju otvaramo fudbalskim aktuelnostima u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Fudbaleri Borca osvojili su bod u Zenici, dok su važan trijumf zabilježili igrači Radnika iz Bijeljine, koji su kao domaćini savladali Drinu iz Vornika. Pregled svih rezultata 19. kola. Čelik Borac 1-1, Radnik Drina 1-0, Slavija Vitez 1-0, Sarajevo Mladost 4-0, Zrinski Željezničar 1-1, Široki Brijeg Sloboda 1-0, Olimpik Zvijezda 3-0, Travnik Velež 2-1. Na tabeli vodi Široki Brijeg sa 44 boda, 5 više od drugoplasiranog Sarajeva, Željezničar 3. 38, bod Banja na 4. Zrinski, a Borac je 5. sa 35 bodova. Na začelju 13. Radnik 17 bodova, koliko ima i 14. plasirani Vitez, 15. Zvijezda i 16. Mladost imaju po 13 bodova. Veliko iznenađenje u minulom 17. kolu Prve lige Republike Srpske priredili su fudbaleri Tekstilca iz Dervente, koji su na gostovanju pobijedili domaći Rudar Prijedor, dok su važne triumfe u borbi za sam vrh tabele ostvarili Kozara, Leotar i Krupa. Slijede rezultati, a nakon toga izvještaj sa utakmice Leotar Sloboda iz Mrkonjić Grada te Krupa Napredak. Krupa Napredak 2-0, Kozara Vlasenica 1-0, Leotar Sloboda Mrkonjić Grad 1-0, Rudar Prijedor Tekstilac 0-1, Sutjeska Sloboda iz Novog Grada 2-0, Mladost Podrinje 3-1 i Proleter Drina Hidroelektrane 2-0. Kozara i Leotar imaju po 33 boda, na trećoj je Krupa sa 31 bodom, a bod manje na četvrtoj poziciji imaju fudbaleri Rudar Prijedora. Na začelju pretposljednji Proleter 16 i 14. Napredak sa 14 bodova. Fudbaleri Leotara savladali su na policama ekipu Slobode iz Mrkonjić Grada rezultatom 1-0 u utakmici 17. kola Prve fudbalske lige Republike Srpske. Jedini gol za domaću ekipu postigao je Šešelj u 51. minuti iz 11. terca, koji je dosuđen nakon igranja rukom igrača Slobode u 16. tercu gostiju. Trener gostujuće ekipe zahvalio se domaćinu na lijepoj fudbalskoj predstavi i suđenje je bilo korektno. Zamjerke imao samo na igru svoje ekipe. Što se tiče nas sami, mi jednostavno nemamo vjeru u sebe, nemamo samopouzdanje, mi se jednostavno bojimo uzeti neki bod, bojimo se ući u utakmicu ozbiljno, igramo na 30-45% svojih mogućnosti i sa takvim pristupom jednostavno danas nije bilo ništa bolje i više očekivati. U svakom slučaju, sada se okrećemo, znači nama je nož pod grlom, očekuje nas teška borba za opstanak, ali ima još da se igra, vjerujem da ćemo uspjeti u tome. S druge strane, trener ekipe Leotara zadovoljan je prikazanom igrom svojih pulena. Generalno jedna dobra fudbalska predstava danas ovdje. Sloboda se predstavila kao jedan dobar protivnik, dobro su igrali, znali su oni šta hoće. Čak sam imao utisak da oni nisu došli da čuvaju svoju mrežu, nego da atakuju, da probaju izvući sva tri boda. Odgovorili smo na pravi način na njihovu igru i dobro ste rekli da je bilo malo prisebnosti u završnici, mogli smo rezultirati to malo bolji rezultat. Trebinci ovom pobjedom ostaju na vrhu prvenstvene tabele sa 33 osvojena boda. U narednom kolu Leotar ide u goste Napretku iz Donjeg Šepka. Do tri nova boda koja su ih dovela na treću poziciju prvoligaške tabele, fudbaleri iz Krupina Vrbasa u duelu sa rivalom iz Donjeg Šepka došli su već poslije prvog poluvremena. Mreža gostiju zatresla se u 13. minutu, i to nakon opravdano dosuđenog penala. Mazalica je sa lijeve strane dobro šutirao, lopta je pogodila u nogu jednog igrača Napretka, okrznula prečku i završila u korneru. Udarac sa ugla sa lijeve strane izveo je Milanović. Lopta je pogodila u ruku Regojevića, pa je sudija Vasiljević pokazao na bijelu tačku sa koje je bio neumoljiv Mazalica za 1-0. Igrao se 30. minut kada je Milanovića u kaznenom prostoru srušio Regojević, te je arbitar Vasiljević bio primoran da pokaže na kreč, a Mazalica je bio siguran za 2-0. U drugom poluvremenu gosti su imali prilike koje nisu iskoristili Nenad Stefanović i u dva navrata kapiten Branko Jevtić. Ili bolje rečeno, golman Nenad Vasić je bio na visini zadatka. Mogli su i domaći postići još neki pogodak, ali u tome nisu uspjeli ni Milanović kao ni rezervista Kuzmanović. Trener Napretka Zoran Vasiljević rekao je kako je njegov tim olako primio oba gola, ne umanjujući zaslužen trijumf domaćina. Iz dve greške primili smo dva gola iz kaznenih udaraca i cijelo prvo poluvrijeme smo djelovali konfuzno, nismo mogli da uspostavimo pas igru, da dođemo do željene pozicije, da ugrozimo gol protivnika. U drugom poluvremenu smo izmijenili
uveli sveže snage sa dve izmene i mislim da smo drugo poluvreme dosta korektno odigrali. Zadovoljni su u timu Krupe poslije trećeg uzastopnog trijumfa u šampionatu Republike Srpske. Dobro smo otvarili utakmicu, rano smo poveli. U prvom poluvremenu smo imali prednost od 2:0, u drugom poluvremenu smo priveli utakmicu kraju. Kako smo očekivali, imali smo još koju priliku, nismo realizovali, ali zadovoljni smo. Pa moram reći da smo dobro otvorili utakmicu, da smo napravili nekoliko šansi, dali golove na vrijeme i u drugo poluvrijeme ušli sa željom da nađemo motiv. Međutim, treba uzeti u obzir da smo mi u posljednjih 7 dana odigrali dve utakmice protiv Rudara i protiv Zvornika. Izmorili se i emotivno i fizički i drugo poluvrijeme bilo evidentno da smo malo pali u igri, međutim sretno i spretno smo doveli do kraja utakmicu. Narednu prvenstvenu utakmicu fudbaleri Krupe igraju 11. aprila u Derventi sa Tekstilcem, dok Napredak dočekuje Leotar iz Trebinja. Poslije ovih izvještaja predstavit ćemo vam našeg večerašnjeg gosta, to je Denis Malešević, trener fudbalera BSK-a, sa kojim ćemo prokomentarisati utakmice Premier lige BiH kao i šampionata Republike Srpske. Dobroveče i dobrodošli u našu emisiju. Dobroveče. Krenut ćemo od premijer ligaških dešavanja. Borac je poslije gostovanja u Zenici ostao neporažen ovog proljeća. Osvojen je bod, uz malo sreće mogli su Banja Lučani do cijelog plijena. Pa jeste, Borac igra odlično ove polusezone. Dobro se posložili preko zime, izbasli su i Sarajevo iz kupa i mislim da je bilo očekivano da ne izgube u Zenici. Iako nam je poznato da je Borac nezgodan protivnik Čelik u Zenci, u zadnji par utakmica nisu izgubili. Mislim da je ovo zaista očekivan rezultat. Već u srijedu na programu je 20. kolo, Borac dočekuje Olimpik. Vaše očekivanje? Pa, pošto se Borac nalazi na 5. poziciji, poznato nam je da je 4. mjesto vodi u Evropu. Mislim da bilo koji rezultat osim pobjede fudbalera Borca ne dolazi u obzir. Ostali timovi iz Republike Srpske koji se bore za opstanak imaju teške ispite. Drina dočekuje Sarajevo, Radnik igra u gostima sa Željezničarom, dok će Mladost ugostiti Travnik. Realno čemu se mogu nadati? Pa Drinu očekuje jako težak posao. Igraju kući protiv jednog od pretendenata za šampionsku titulu. Jako teška utakmica za njih i mislim da bi neriješen rezultat njima odgovarao u ovoj situaciji. Bore se za opstanak i bilo koji je rezultat, osim naravno pobjede Sarajeva, njima bio dobar. Radnik ide u goste Željezničaru, mislim da se realno nemaju čemu nadati na Grbavci i da svoju šansu za opstanak u Premier ligi trebaju tražiti utakmicama kući. Mladost u jako nezavidnoj situaciji, nalaze se na posljednjem mjestu, igraju protiv ekipe Travnika koja je konkurent u borbi za opstanak. Mislim da ako žele da ostanu u ligi, moraju osvojiti sva 3 boda. Sve osim 3 boda jednom nogom su već u prvoj ligi Republike Srpske. Minulog vikenda igrani su mečevi 17. kola prve lige Srpske. Kako komentarišete poraz Rudara u Prijedoru od Tekstilca? Pa jedini neočekivan rezultat u prvoj ligi Republike Srpske. Rudar je u vrhu tabele. S ovim porazom mislim da je malo umanjio svoje šanse u borbi za šampionsku titulu. Kozara i Leotar teško su došli do cijelog plijena u meču sa Vlasenicom, odnosno Slobodom iz Mrkonjić grada, dok je Krupa lako izašla na kraj sa Napretkom. Pa jeste, kao što ste rekli, ova prva utakmica Kozara je teže nego očekivano došla do 3 boda. Mislim da su možda malo pocijenili ekipu Vlasenice i 15 minuta prije kraja su zabili taj pogodak koji ih ostavlja na prvom mjestu. Leotar je očekivano pobjedio Slobodu iz Mrkonjić grada pogotkom u 51. minuti iz penala, opravdano dosuđenog penala, i Sloboda se nalazi u jako teškoj situaciji, međutim ja mislim da će se on izvući iz ove situacije. Krupa lako izašla na kraj sa Napretkom i Šepka. Utakmica je riješena u prvih pola sata kad su postigli 2 pogotka i da nije bilo neočekivanog kiksa u prvom kolu protiv Proletera i Stasića, mislim da bi Krupa se već sad našla na prvom mjestu. Očekujete li neizvjesnu borbu za titulu kao i za opstanak? Pa jeste, evo sad
Rudar jeste kiksa, ali mislim da će se oni vratiti tu isto u borbu za šampionsku titulu. Krupa je povezala, odnosno nije izgubila ovog proljeća ni jednu utakmicu i ona se uključila tu za šampionsku titulu i mislim da će se pored Leotara i Kozare ove dvije ekipe boriti za prvo mjesto i plasman u viši rang. Što se tiče borbe za opstanak, sve ekipe podjednako imaju šanse, i Proleter, i Vlasenica, i Šepak, Sloboda, svi su u tri boda, što se kaže. Proleter se probudio poslije izvjesnog vremena, povezali su par dobrih rezultata, čak i oni imaju realne šanse, iako su bili poslije prvog dijela prvenstva otpisani. Već sad su sakupili onoliko bodova koliko za čitavu polusezonu i mislim da se i oni s pravom mogu nadati opstanku u prvoj ligi. Biće neizvjesno i u borbi za opstanak i u borbi za prvo mjesto, ali to čini draž fudbalom i mislim da će ova polusezona biti neizvjesna u oba smisla. Hvala vam na ovoj analizi. Hvala vama. Sportski pregled nastavljamo košarkaškim aktuelnostima. Tokom vikenda odigrane su utakmice drugog kola Lige 6 za prvaka Bosne i Hercegovine. U derbi ove runde košarkaši Širokog kao domaćini su savladali Gokeu iz Aleksandrovca. Istovremeno je odigrano i prvo kolo Lige 6 za košarkašice. Prvo rezultati košarkaša, a potom ćete vidjeti kako su dame igrale. Široki i Gokea 63-57, Spars Leotar 86-58, Sloboda Zrinski 98-81. Široki i Sloboda vode trku sa 4 osvojena boda. Playoff Orlovi 90-66, Jedinstvo Brčanka 78-51 i Čelik Rudar 90-39. Čelik i Jedinstvo i playoff imaju po 2 osvojena boda. Nastavljena su dešavanja u šampionatu Republike Srpske za košarkaše, gdje su postignuti uglavnom očekivani rezultati. A jedino iznenađenje priredili su košarkaši Predora koji su slavili u Boriku protiv Borca. Evo svih rezultata. Gacko Radnik 62-109, Borac Prijedor 61-69, Sutjeska Drina Birač 79-56, Rudar Rogatica 78-79, Bratunac Kozara 59-79 i Tesli Student 78-80. Radnik je prvi sa 36 bodova, druga Rogatica ima 35, treći Borac, četvrta Kozara i peta Sutjeska imaju po 31 bod. Na posljednjoj poziciji je Gacko sa 19 bodova. Rukometaši iz Viđača savladali su Čelik, direktnog rivala za prvo mjesto u Ligi Bosne i Hercegovine, i sada od Zeničana imaju 5 bodova više, a 4 od Vogošće koje je sada na drugoj poziciji na tabeli. Kod dama nije bilo iznenađenja, a do početka naše emisije nije bio završen posljednji meč ovog kola između rukometašica Borca i vodeće ekipe iz Gruda. Pregled rezultata. Izviđač Čelik 33-31, Zrinski Derventa 30-30, Sloboda Konjuh 31-28, Gračanica Vogošća 33-34, Krivaja Bosna Sarajevo 35-29, Lokomotiva Prijedor 29-30 i Bosna Visokog Gradačac 28-23. Izviđač vodi na tabeli sa 52 boda, 4 manje na drugoj poziciji ima Vogošća, treći Čelik sa 47 bodova. Pretposljednji Gradačac ima 20, a poslednja Lokomotiva ima 3 boda. Lokomotiva Krivaja 32-31, Katarina Bihać 44-39, Mira Goražde 27-16, Izviđač Zrinski 25-28. Meč između Borca i Grude je u toku, a Iliđa je u ovom kolu bila slobodna. Grude vode na tabeli sa 39 bodova, Borac je pretposlednji sa 9, koliko imaju i rukometašice Bihaća na 11. poziciji. Odbojkaši Mladosti i Gacka slavili su gostima u prvim polufinalnim utakmicama play-offa za prvaka Bosne i Hercegovine, dok su sigurne trijumfe zabilježili odbojkašice Jedinstva i Gacka. Sada slijede rezultati sa ovih mečeva kao i sa susreta koji su odigrani u borbi za opstanak, a nakon toga izvještaj sa utakmice između odbojkašica Radnika i Hidroelektrane na Drini iz Višegrada. Odigrane su prve utakmice polufinala play-offa za prvaka BiH za odbojkaše, Borac Mladost 0-3, Jedinstvo Gacko 1-3. Rezultati trećeg kola play-outa u borbi za opstanak: Domaljevac Bosna Kalesija 3-0, Modrića Optima Radnik 0-3. Radnik je prvi sa 18 bodova, Domaljevac drugi ima 10, Modrića Optima na trećem sa 8, posljednja Bosna Kalesija bez jednog boda. I dame su odigrale prve mečeve polufinala play-offa: Kula Gradačac Gacko 2-3,
i Sloboda Jedinstvo Bimal 1-3. Rezultati trećeg kola play-outa, Radnik hidroelektrane na Drini 3-0 i Vogošća Modrića 0-3. Modrića je prva sa 17 bodova, drugi Radnik ima 12, treća Vogošća sa 6, posljednje su odbojkašice hidroelektrane na Drini sa 1 bodom. Odbojkašice Radnika sve su bliže obezbjeđivanju opstanka u Premijer ligi Bosne i Hercegovine, a na tom putu u trećem kolu play-outa savladale su slabašnu ekipu Drine hidroelektrane iz Višegrada rezultatom 3-0 po setovima 25-19, 25-17 i 25-20. Mlada gostujuća ekipa bolje je otvorila meč i na prvi tehnički time-out otišla sa vođstvom od 2 poena. Gošće su blagu prednost održavale do rezultata 13-11, kada domaće kao da dodaju gas i prave seriju od 5 poena, prelaze u vođstvo, prvo od 3 poena na drugom tehničkom timeoutu, a kasnije povećavaju prednost za konačnih 6 poena razlike u prvom setu. Sličan razvoj situacije viđen je i u drugom periodu igre, kada se ekipe smjenjuju u vođstvu sve do druge polovine seta i nove serije Radnika, kojom su domaće igračice napravile nedostižnu razliku. U trećem setu viđen je blagi pad u igri domaćih, što su igračice Drine iskoristile i njegovim cijelim tokom imale vođstvo, koje je u jednom trenutku iznosilo 5 poena. Ipak u samoj završnici nova simultanka bijeljinskih igračica, serija od 7 poena za konačan rezultat 25-20 i 3-0 u setovima. Smatram samo da je pobjedila danas sretnija i iskusnija ekipa. Ništa posebno nisu danas pokazale, sem što smo mi napravili strašno veliki broj netipičnih grešaka koje je iskusna ekipa, njihova naravno nije uradila. Za nas vrlo važna pobjeda, obzirom da je ovo borba za opstanak. Bodovi protiv ekipe Višegrada su neophodni da bismo osigurali trenutno drugu poziciju od 4 ekipe i naredno kolo, ukoliko uspijemo dobiti Vogošću, u Vogošću time bi otprilike i završili posao oko opstanka. Odbojkašice Radnika napravile su još jedan korak ka opstanku ovim trijumfom, a za njegovo matematičko obezbjeđivanje potrebna im je još jedna pobjeda. Priliku za to imaće u sljedećem kolu u Vogošći, a igračice Drine hidroelektrane se već polako pripremaju za nastupe u prvoj ligi Republike Srpske, što je, imajući u vidu uslove i kapacitete u kojima Višegrađanke rade, u ovom trenutku možda i realnost. Bokserski klub Radnik bio je domaćin trećeg kola Premijer lige BiH na gradskom stadionu u Bijeljini, gdje su gostili 14 ekipa. Domaći bokseri su opravdali očekivanja i bili daleko najuspješnija ekipa i u ovoj rundi, te su tako zadržali prvu poziciju na tabeli. Treće kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine u boksu održalo se kako i predviđeno 4. aprila 2015. godine u Bijeljini, a bokserski klub Radnik se pokazao kao vrhunski organizator, dok je semberska publika opravdala svoju dobro poznatu reputaciju. Ponovo je odziv boksera bio sjajan i veliki broj ljubitelja ove plemenite vještine mogao je uživati u nizu mečeva dobrog kvaliteta, a u onim najzanimljivijim se mogla vidjeti otvorena borba, što je publiku diglo na noge. Ovdje nam je treće redovno kolo Premijer lige Bosne i Hercegovine u Bijeljini, dva su održana, jednu u Dubrovama, jednu u Sarajevu. I danas posle ta dva kola vodimo ubjedljivo i nadamo se da ćemo i ove godine kao i prošle godine biti prvaci Bosne i Hercegovine, s obzirom da imamo zaista najkvalitetnu, najmlađu, ali najiskusniju ekipu koja realno ovdje u Bosni i Hercegovini nema protivnika. Istinskom spektaklu prisustvovale su brojne zvanice iz svijeta sporta, među kojima su bili predsjednik Bokserskog saveza Hrvatske Bono Bošnjak, direktor reprezentacije BiH Almedin Fetahović, te živa legenda boksa na našim prostorima Tadija Kačar. Gost bijeljinskih boksera bio je i gradonačelnik Bijeljine, gospodin Mićo Mićić. Premijer Liga Bosne i Hercegovine se Radnik takmiči gdje je ozbiljan takmičar i ozbiljan klub, je kao što je uvijek bilo da je boks jedna plemenita vještina. Mislim da to naš Radnik i svi ovi momci, mladi ljudi širom Bosne i Hercegovine i Republike Srpske to tako se im ponašaju, tako njeguju. Zato ćemo mi i dalje podržavati i bokserski klub Radnika, ali sigurno i sve ove mlade ljude koji žele da se bavi boksom kao jednom od najplementijih vještina. Učešće u trećem kolu Premijer lige Bosne i Hercegovine uzelo je 15 klubova. Održana je 21 borba, najuspješniji su ponovo bili bokseri Radnika koji su i branioci titule. Od 11 boraca koliko ih je predstavljalo domaću ekipu, njih 8 je zabilježilo pobjede, dva meča su završena neriješenim rezultatom, a samo jedan predstavnik Radnika je poražen.
Drugoplasirana ekipa je ekipa bokserskog kluba Sarajevo, ali sa mnogo manje bodova od Radnika, koji je ovom pobjedom dodatno učvrstio prvu poziciju na tabeli. U trećem kolu Premijer lige BiH u boksu, pored ekipe domaćina, nastupili su i bokserski klubovi Iliđa, Sarajevo, Ljubuški, Mostar, Banović, Glasinac Sokolac, Drina Zvornik, Radnički Lukavac, Tuzla, Jedinstvo Brčko, Bihać i Leotar Trebinje. U organizaciji judo kluba Panter proteklog vikenda u Bijeljini je održano prvenstvo Republike Srpske u ovom olimpijskom sportu za kategorije mlađih pionira i kadeta. Kvalitet takmičenja i sama organizacija su prema riječima učesnika bili na visokom nivou, a titulu najuspješnije ekipe ponijela je ekipa Famosa iz Istočne Iliđe. Judo, koji je zvanično najbolji sport za razvoj djece na našim prostorima, je veoma masovan, što je dokazao i turnir u Bijeljini. Oko 300 takmičara iz 27 klubova sa prostora cijele Republike Srpske uzeli su učešće na turniru koji je održan u dvorani osnovne škole Vuk Karadžić. Organizator je učinio sve što je njegove mogućnosti da ovo takmičenje bude na jednom solidnom nivou, što je i uspio. Do sada borbe idu normalnim putem, bez nekih velikih sudijskih grešaka, bez povreda i nadamo se da će to tako ostati do kraja. Ova masovnost pokazuje da se u Republici Srpskoj, što se tiče džudova, olimpijskog sporta, radi na jednom zavidnom nivou i da je svjetla budućnost ovom sportu. Ovo takmičenje nije nimalo bilo lako organizovati, ali eto, s pomoć naših roditelja, članova kluba, prijatelja koji su nam stvarno pomogli, opštine Bijeljina, grada Bijeljine, mi smo, mislim, na dobrom nivou ovo organizovali. Turnir u Bijeljini nije iskorišten kao prilika za selektiranje takmičara za reprezentaciju Republike Srpske, koja će se predstaviti na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine, a koje predstavlja kvalifikacioni turnir za balkansko, odnosno evropsko prvenstvo. Inače, svi osvajači medalja stiču pravo nastupa na prvenstvu Bosne i Hercegovine i tu ko bude prvak države stiče pravo nastupa na prvenstvu Balkana, Europe i prvenstvo svijeta. Ovakvi događaji najbolja su prilika da mladi džudisti pokažu šta znaju, a turnir u Bijeljini je jedan od desetak koliko ih se godišnje organizuje u Republici Srpskoj. O njihovom značaju svjedočio nam je Nemanja Majdov, evropski juniorski prvak u džudovu, mladić koji je prve korake napravio u Istočnom Sarajevu, a koji trenutno nastupa za Crvenu zvezdu. A ovdje je odlična organizacija, moram pohvaliti drugog kluba Panter iz Bijeljine, stvarno za dobru organizaciju i stvarno su fino organizovali, to mnogo znači djeci. I kad se bore, mnogo ljepše raditi dobrim uslovima i djeca su opuštenija i toplo je, i to je veoma bitno raditi da ne došlo do povreda. Tako da sve pohvale za organizatora. Naravno, ovo su turniri koje sam ja prošao da bi došao do te evropske titule i svaki takmičar je prošao ove turnire, sve veoma bitno da bi došao do evropskog puta. Tako da su ovo za njihovo doba možda je najvažniji turnir. Sveukupni pobjednik prvenstva je judo klub Famos iz Istočne Iliđe, koji je bio najuspješniji kolektiv u obje kategorije i u muškoj i u ženskoj konkurenciji. I domaćini se mogu pohvaliti dobrim rezultatima. Njihov takmičar Milan Ponjavić je najbolji kadet, a Vanja Macan najbolja pionirka Republike Srpske. Također, Panter je proglašen za najuspješniji klub u muškoj kadetskoj i u ženskoj pionirskoj kategoriji. Turnir je bio veoma jak, imao sam 4 borbe, dvije su bile previše naporne, ali dobio sam i malo na iskustvo. Ja nikad do sada nisam bio prvak Republike Srpske, zato nisam naporno trenirao, a sada sam vidio da mogu to i htio sam da uspijem u ovom sportu i tako sam počeo naporno da treniram i ti rezultati su sada došli na ovom turniru. Bilo mi je super, pa zato što sam pobjedio i potrudit ću se da zadržim prvo mjesto. Kakva je bila borba? Pa borba je bila poteška, ali i fair. Ja sam osvojila prvo mjesto u kategoriji sa mlađe pionirke do 52 kg. Pa borba je konkurencija bila naravno teška, ali uz pomoć malo truda ja sam osvojila. Svi osvajači medalja na prvenstvu Republike Srpske stekli su pravo nastupa na državnom prvenstvu Bosne i Hercegovine, koje će se održati za 20 dana, a koje će biti prilika da neki od takmičara izbore i nastup na balkanskom prvenstvu, odnosno na evropskoj sceni. Prilogom iz džudoa završavamo večerašnje izdanje sportskog pregleda pod nazivom Play Game. Želimo vam laku noć i preporučujemo vam da i dalje ostanete uz naš program.